Master BC kompanija dio je Master grupe koja danas ima više od 100 zaposlenih u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Hrvatskoj, Crnoj Gori i Makedoniji. Svojom ponudom pokriva sve segmente tehničke zaštite: video nadzor, protuprovala, vatrodojava, detekcija CO gasa, kontrola pristupa i evidencija radnog vremena, ambijentalno ozvučenje, interfonski i komunikacioni sistemi. Počeli smo prije 20 godina u Beogradu, prešli smo dug put sa mnogo truda i rada da bi s pravom danas mogli reći da smo najveći regionalni distributer sigurnosne opreme. Naš moto je profesionalna podrška partnerima u svim fazama svakog projekta i u tom smislu smo opremljeni i organizovani. Poverenje su nam ukazali najbolji svjetski proizvođači sigurnosne opreme, čiji smo dugogodišnji distributeri i čija nova tehnička rješenja uvodimo na naše tržište sa velikom posvećenošću i profesionalnim angažmanom. Ponosni smo na višegodišnju saradnju sa mnoštvo naših partnera iz svih gradova, na zastupljenost opreme iz našeg portfolija u svim sferama, od privatnog sektora, bankarstva, privrede, javnih institucija i na mnoge zajedničke reference. Naša snaga je u našoj stručnosti, saradnicima i partnerima. Sistematično i sa velikim znanjem, već 15 godina, sa svakim izazovom iznova, gradimo poverenje svojih klijenata i pozicioniramo se kao vodeći lider u distribuciju sigurnosne opreme. Visoko odgovorno, brzo i profesionalno nastojimo odgovoriti na sve zahtjeve naših partnera na svakodnevnom nivou. Posjedujemo skladište koje nam omogućava da na brz i efikasan način opremu stavimo na raspolaganje našim partnerima. Usled povjerenja dobavljača i potrebe širenja tržišta distribucije otvorili smo firme u regionu. Master BC u Bosni i Hercegovini danas posluje ispunjavajući sve svjetske standarde iz domena struke, prateći razvoj modernih tehnologija i osluškujući potrebe svojih partnera i tržišta. Šta radi tehnička podrška? Projektno-tehnička podrška pruža pomoć pri odabiru opreme i sistema koji će na najkvalitetniji način zadovoljiti potrebe i zahtjeve projekata, kao i potrebnu tehničku podršku u toku njihove realizacije. Partnerima ovo olakšava realizaciju samih projekata u smislu da oni po svom završetku dobijaju kvalitetne sisteme, puštene u rad i završene u zadanom vremenskom roku, a saglasno propisanoj zakonskoj regulativi. Razvijamo se i rastemo saglasno misiji i viziji koje zadovoljstvo partnera vidi na prvom mjestu. Ciljevi kojima težimo su nepromijenjeni. Budućnost gradimo oslanjajući se na brzu i kvalitetnu uslugu u svim segmentima poslovanja: prodaje, servisa, tehničke i projektne podrške, edukacije i prezentacije o novitetima iz oblasti tehničke zaštite. Master je tim koji radi za vas i sa vama.